procjenjujete stanje bezbjednosti? Pa evo rekli prosjek krivičnih dijela za protekli 7 dana, 27 ukupno prijavljeno, 18 na području policijske stanice Konjic, 5 Jablanica i 4 Prozor Rama. Zadovoljni smo sa situacijom kada je u pitanju javni red i mir. Na području naše policijske uprave ukupno su zabilježena 2 narušavanja, po jednoj Jablanici i Prozor Rami, dakle u Konjicu nismo zabilježili za protekli 7 dana niti jedno narušavanje javnog reda i mira i ukupno se dogodilo 10 saobraćajnih nezgoda, od čega 5 na području policijske stanice Konjic, 4 Jablanice i 1 Prozor Rama. Sve su ove nezgode sa manjom materijalnom štetom, a 3 su osobe zadobile lakše tjelesne povrede, 2 na području policijske stanice Konjic, 1 na području policijske stanice Jablanica i 1 osoba zadobila je teže tjelesne povrede na području policijske stanice Jablanica. Šta ste izdvojili kada je u pitanju kriminalitet? Naza je iz Konjica prijavila da su NN lica izvršila provalnu krađu 2 frižidera koji se nalaze pored kioska Varda u ulici Kolonija u Konjicu, iz kojih je tom prilikom otuđena veća količina raznog pića. Dario A, nastanjen na mjestu Ortiješ, opština Mostar, prijavio da je NN počinilac u posljednjih nekoliko dana izvršio provalu u nenastanjenu kuću njegove majke u mjestu Repovića. Iz kuće su otuđena 1 kolica i 1 kada. Anto iz mjesta Orašac, opština Prozor Rama, prijavio da je od strane nepoznatog počinioca vremena od 27.4. do 30.4. iz radnih mašina vlasništva preduzeća Cesta d.d. Mostar otuđeno oko 200 litara nafte i 1 akumulator. Ahmet Š. iz Konjica prijavio da je nepoznati počinilac u periodu 21.4. do 28.4. izvršio provalu u njegovu kuću u mjestu Solakova Kula, opština Konjic, te tom prilikom otuđio 3 zvučnika, 3 muzičke linije, 1 lovački nož i maskirnu uniformu. U hitnu medicinsku pomoć u Konjicu obratili su se Admir L. 89. i Kemal A. 89. iz Sarajeva sa povredama u predjelu glave koje su prema njihovim izjavama zadobili od strane više NN lica na Boračkom jezeru. U javnoj ustanovi Opšta bolnica Konjic imenovanim su konstatovane lakše tjelesne povrede. Ibro Dž prijavio da mu je NN počinilac u mjestu Džajić iz zaključane štale otuđio jarca težine oko 30 kg. Alen Š. iz Konjica prijavio da mu je nepoznati počinilac u mjestu Pokojište, opština Konjic, iz putničkog motornog vozila marke Golf otuđio akumulator i nese se sa više komada CD-ova. Mirsa T. ovlašteni radnik željeznica Federacije Bosne i Hercegovine prijavio da je u toku noći 1. na 2.5. NN počinilac sa dijela željezničke pruge u mjestu Živašca otuđio 8 željeznih tegova od kontakt mreže i 8 stajnih tačaka. Ferid L. 83. godište prijavio da je tokom noći 1. na 2.5. NN počinilac otuđio akumulator iz njegovog vozila Golf koje je bilo parkirano u mjestu Donje selo, opština Konjic. Muharem H. iz mjesta Butrović Polje, opština Konjic prijavio da mu je NN počinilac u zadnjih nekoliko dana sa parcele Straševica otuđio 4 metalne mreže. Manda M. iz mjesta Ripci, opština Prozor Rama, prijavio da njen muž Mato M. u pijanom stanju razbija stvari po kući i maltretira nju i djecu, nakon čega je imenovan lišen slobode od strane patrole policije. Murvat E. iz Jablanice prijavio provalu u svoj stan u ulici Trga Oslobođenja u Jablanici od strane nepoznatog počinioca. Prema izjavi vlasnika iz stana je otuđeno zlatnog i srebrnog nakita u vrijednosti od 1.500 km. Junus Š. iz Jablanice prijavio provalu u gradsku džamiju na Trgu Oslobođenja od strane nepoznatog počinioca iz koje je otuđen razglas i mikrofon. Sejom iz Konjica prijavio da je od strane nepoznatog počinioca izvršena provala u njegovu porodičnu kuću u mjestu Prebilje, opština Konjic, te da su tom prilikom otuđene željezne šine i koločevi. Murat K. iz Jablanice prijavio Adisa K. iz Jablanice da mu je upućivao ozbiljne prijetnje po život u DS, odnosno dežurnoj službi policijske stanice Jablanica dana 4.5.2012. godine. Anđa M. ravnateljica srednjoškolskog centra Prozor prijavila da je NN počinilac iz više ili više njih u toku noći 4. na 5.5.2012. godine ušao u zgradu škole kroz otvoren prozor i ispreturao stvari po učionicama. Operativnim radom na terenu došlo do saznanja da je nepoznati počinilac Senad Dž 86. godište iz Prozora, kod koje je pronađen metalni montirač i sanitarni pribor za čišćenje. Anđelka S. iz mjesta Donje selo, opština Konjic, prijavila da su joj od strane nepoznatog počinioca otrovana 2 psa, jedan od njih odmah uginuo dok je drugi u teškom stanju. Rusmira D. prijavila da je u toku dana 4.5.2012. godine njen otac Mumen Z. u porodičnoj kući u mjestu Džepi, opština Konjic, upredio leđa, udario njenu majku Nuriju Z. te upućivao razne psovke. I posljednji događaj iz oblasti kriminaliteta, Muamer M. iz Konjica prijavio da mu je nepoznati počinilac u ulici Musala u Konjicu iz vozila Opel Kadett otuđio CD player marke Sony. I javni red i mir? Evo, rekli smo da su zabilježena 2 Osman K. 57. godište iz mjesta Duge, opština Prozor Rama, prijavio da su ga fizički napali Tadija R. 79. i njemu još 2 nepoznate osobe u domu zdravlja u Prozoru, imenovano konstatovane lakše tjelesne povrede, i Adis K. 85. iz Jablanice prijavio da ga je Murat K. 69. godište
također iz Jablanice fizički napao udarivši ga pecom ispred mjesnice Kavazović u ulici Darivolaca Krvi u Jablanici. Imenom u domu zdravlja u Jablanici konstatovane lakše tjelesne povrede.